Ljubljeni apostole Hrista Boga, požuri da izbaviš one koji su bez opravdanja pred Bogom, primajući ih kada ti prilaze, jer si na Hristove grudi pao. Njega moli Bogoslove da naišli oblak bezbožništva razagna i da nam podari mira i velike milosti. Veličinu tvoju destveniče ko može iskazati, jer nam točiš čudesa, izlivaš isceljenja i moliš se za duše naše kao Bogoslov i drug Hristov.